U Bijeljini je danas, uz prisustvo brojnih gostiju, svečano otvoren sajam turizma i gastrokulture Bijeljina Turist 2022. To je prvi put poslije dvije godine da izlagači ovim povodom dolaze u naš grad. Semberija ima šta da ponudi. Semberija ima turističke potencijale. Semberija ima ljude, ima tradiciju, ima kulturu, ima kulturno-historijske spomenike. Sve je to ono što mi nudimo svima ovima koji su došli ovdje u naš grad i naravno na svim drugim sajmovima. I u narednom periodu trudit ćemo se da poboljšamo turističku ponudu grada Bijeljine i nadamo se da ćemo u tome uspjeti. Pa nakon pauze koju svi znamo da najviše pogodila turističku privredu, ovo je itekako značajan novi sajmovi gdje mi ostvarujemo kontakt, jedan kontakt u kojem promovišemo sve naše turističke potencijale, a ujedno razmijenimo iskustva i također slijedi saradnja u budućem periodu. Turistička organizacija Republike Srpske itekako podržava ove sajmove. Evo, mi smo bili do sad na svim sajmovima u ovoj godini i nas raduje ovo što se dešava. Na ovogodišnjem sajmu učešće je uzelo preko 70 izlagača iz Republike Srpske, Federacije BiH, te Srbije, Crne Gore i Hrvatske, a cilj je, kažu organizatori iz turističke organizacije grada Bijeljina, da taj broj iduće godine premaši 100. Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim i sve vaše gledalce ispred turističke organizacije Herceg Novi, koja ovdje predstavlja cjelokupnu ponudu našeg turističkog grada od same destinacije, tako i privrede našeg grada, hotelijera, privatnih izdavalca i tako dalje. Jedna od prvih asocijacija na Herceg Novi svakako je šetnje pored mora i uživanje šetnje kroz stari grad, međutim, također mi smo i grad festivala. Vjerovatno vi već znate i dolazite na naš praznik Mimoze. Međutim, tokom ljeta brojne su manifestacije koje vas očekuju. Tu izlažemo, evo kao što vidite, rukotvorine, zlatoveza, naše domaće proizvode i rakiju, likere i suhomesnato. To je sve što u našoj Slavoniji ima, mi svoje prezentiramo. Fundacija Lara predstavlja radove korisnica sigurne kuće. Dakle, u pitanju su radovi koji su nastali tokom radno-okupacione terapije u sigurnoj kući, obzirom da naše korisnice osim redovne i svakodnevne psihosocijalne podrške pravnog savjetovanja imaju i redovne radno-okupacione terapije koje su dio njihove terapije tokom boravka u sigurnoj kući. Ono što danas predstavljamo jesu radovi nastali dekupaž tehnikom i ono na što su se one u posljednje vrijeme fokusirale jesu dakle predmeti nastali dekupaž tehnikom, a sa motivima stare Bijeljine, tako da se to negdje uklapa u ovu priču današnju kada je u pitanju sajam turizma. Za sve one koji žele da posjete, sajam turizma i gastrokulture Bijeljina Turist 2022. otvoren je danas i sutra ispred i u hotelu Drina.